održano u dvorani. Prvi radovi na izgradnji drinskog nasipa koji će Semberiju zaštititi od poplava počeće na jesen na ušću rijeke Janje u Drinu u dužini od 2 km. Vladimire, kakvi su planovi nadležnih? Projektna dokumentacija i potrebne dozvole za gradnju trebalo bi da budu završene do septembra. Ako i eksproprijacija zemljišta bude realizovana planiranom dinamikom, radovi bi mogli početi i u septembru, tvrde u Ministarstvu poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Srpske. Za izgradnju drinskog nasipa resorno ministarstvo iz različitih izvora obezbijedilo je 24,5 miliona maraka. Brzina izgradnje drinskog nasipa zavisiće od saradnje građana u procesu eksproprijacije zemljišta. Na lokalitetu gdje će radovi početi, mještani ne stvaraju probleme, jer su godinama trpjeli štete od poplava. Meni su dolazili neki dol, to sve što treba nek uzmu, nek ovu štetu nadoknade i nije problem nikakav. To je da budu učestove djece. Ne može da se opiše koliko će biti dobro, nećeš biti opterećen s tim. Znate šta znači, svake godine ulažiš u tu, pod vedrim nebom je fabrika i naiđe poplava i napravi najveću nesreću što može, ne možeš ništa tu. Nova za izgradnju drinskog nasipa od Zglavičica do Rače, kao i za regulaciju toka rijeke Janje, je obezbijeđen. Za drinski nasip 24,5 miliona maraka, a sanaciju korita Janje u dužini od 8 km obezbijeđeno je 15 miliona maraka. Mi računamo da početak radova nekih budu negdje krajem godine, jer projekat bi trebao kompletno da bude završen za drugu fazu, odnosno fazu od Janje pa do Pavlovića puta, trebao bi da bude završen negdje sredinom, odnosno drugom polovinom juna. Međutim, kaže Stojanović, u septembru se može očekivati početak radova na regulaciji korita Janje u dužini od 2 km od ušća u Drinu, što je dio projekta drinskog nasipa. Treba da izvršimo na jedno 8 spornih tačaka reviziju da vidimo može li se malo taj projekat korigovati iz prostog razloga da bi što manje objekata rušili, obzirom da prolazi taj dio nasipa kroz naseljeno mjesto. Drinski nasip u dužini od 34 km gradit će se u tri faze. Radovi počinju u ovoj godini, a završetak radova se očekuje iduće godine, kada će se sa sigurnošću moći reći da je Semberija zaštićena.